Dobar dan, vi pratite centralnu informativnu emisiju Dan televizije Most. Moje ime je Jelena Nikić. Ovo su najvažnije vesti. U neposrednoj blizini osnovne škole Jovan Cvijić u Zubinom Potoku juče su otpočeli radovi na izgradnji policijske stanice, što je dodatno uznemirilo žitelje ove opštine. Izgradnja policijske stanice u blizini škole u Zubinom Potoku pokušaj zastrašivanja Srba ističe u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ovo je primjer institucionalnog pritiska Prištine prema srpskom narodu, saopštila Srpska lista. Uzimamo u obzir komentare dvojice lidera Kosova i Srbije na evropski statut za osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom na Kosovu i njihovu iskazanu spremnost za implementaciju, navodi se u zajedničkom saopštenju Emanuela Makrona, Olafa Šolca i Đorđe Meloni. Sukob izraelske vojske i Hamasa ušao je 21. dan. Izraelska vojska pojačala je vazdušne napade, zbog čega je pojas Gaze ostao bez telefonske mreže i pristupa internetu. U Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. U neposrednoj blizini osnovne škole Jovan Cvijić u Zubinom Potoku juče su otpočeli radovi na izgradnji policijske stanice, što je dodatno uznemirilo žitelje ove opštine. Predsjednik privremenog organa opštine Zubin Potok, Srđan Vulović, kaže da će u ponedeljak škola podneti prijavu tužilaštvu i zatražiti obustavu radova. Učinit ćemo sve da sa našim narodom zaštitimo njihova prava. Angažovan je advokat Nebojša Vlajić i u ponedeljak će biti podneta prijava da se radovi obustave. Parcela je 2018. godine odlukom Ministarstva unutrašnjih poslova u Prištini oduzeta od škole, ali nikada niko iz opštine nije dobio odluku povodom toga. Niti je ikada zatražena građevinska dozvola da se gradi nešto. Zašto su sada baš krenuli sa radovima, možete da pretpostavite, kaže Vulović. Radovi na izgradnji policijske stanice uznemirili su žitelje ove opštine. Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštila je da početak radova na izgradnji policijske stanice kosovske policije u blizini škole Jovan Cvijić u Zubinom Potoku još jedna je akcija Aljbina Kurtija koja za cilj ima podizanje tenzije, izazivanje novih kriza i ugrožavanje opstanka srpskog naroda na Kosovu. Vlasti Aljbina Kurtija svakodnevno nastavljaju sa eskalatornim i jednostranim akcijama na severu Kosova koje za cilj imaju podizanje tenzija i izazivanje novih kriza i ugrožavanje opstanka našeg naroda. Takva unizuje i nova akcija Aljbina Kurtija, da baš na veliki srpski praznik Svetu Petku otpočnu radovi na gradnji policijske stanice kosovske policije u neposrednoj blizini osnovne škole Jovan Cvijić u Zubinom Potoku i to na zemljištu koje je nekada pripadalo ovoj obrazovnoj ustanovi, navedeno je u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Kako ističu roditelji dece koja pohađaju ovu školu, ali i ostali meštani Zubinog Potoka, revoltirani su i zabrinuti zbog činjenice da će im Kurtijeva policija biti u blizini dece. Posle nelegalno izgrađenih baza na severu Kosova, u Zubinom Potoku i Leposaviću, gradnja policijske stanice u blizini osnovne škole, novi udar na mir i pokušaj zastrašivanja srpske zajednice. Kažu da se postavlja pitanje na koje treba da odgovore i svi predstavnici međunarodne zajednice, zbog čega je Kurti odlučio da baš sada krene u realizaciju odluke stare 5 godina i da gradi svoje policijske stanice u blizini osnovne škole i da li su slike teško naoružane kosovske policije ono što naša deca treba svakodnevno da gledaju i uz to odrastaju. I da li je to normalno bilo gde u svetu osim u Kurtijevoj demokratiji, pitaju iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Najava gradnje policijske stanice u blizini osnovne škole i vrtiće u Zubinom Potoku uz protivpravno oduzimanje zemljišta od obrazovnih institucija za smeštaj Kurtijeve policije koju srpski narod ne doživljava kao deo zajednice izazvala je nezadovoljstvo građana na severu Kosova, posebno opštine Zubin Potok i predstavlja primer institucionalnog pritiska Prištine prema srpskom narodu, saopštila je Srpska lista. Previše je primjera represije i prebijanja građana u opštini Zubin Potok od strane pripadnika Kurtijeve policije. Te je ovakav potez očekivano izazvao uznemirenje građana, navode u Srpskoj listi. Ova odluka ima za cilj stvaranje dodatnih tenzija i eskalacije situacije na severu Kosova, čime Kurti ignoriše pozive Međunarodne zajednice za deeskalaciju i primjenu sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština. Apelujemo na međunarodne predstavnike da obuzdaju Kurtija i spreče eskalaciju situacije na terenu, te nastavak militarizacije naših opština,
Sever Kosova, izgradnjom parapolicijskih baza od strane Prištine, sve više liči na zatvor na otvorenom ili Severnu Koreju, nego na evropska sela i gradove. Institucionalni pritisak koji Kurti vrši nad našim građanima, pa i nad decom je prevršio svaku meru i oni moraju hitno da reaguju. Isto tako, zahtevamo reakciju i Euleksa i KFOR-a koji su odgovorni za bezbednost svih građana, ali i verujemo svesni da ovaj potez nije korak u pravom smeru u smislu deeskalacije situacije, navedeno je u saopštenju Srpske liste. Nakon završetka samita Evropske unije na kojem je usvojen zaključak o Kosovu, francuski predsjednik, nemački kancelar i italijanska premijerka izdali su zajedničko saopštenje povodom maratonskih sastanaka u Briselu, gde je prema rečima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Albin Kurti izveo dobar, ali kratkoročni trik i ponudio da se potpišu sva tri dokumenta jer je znao da srpska strana neće da prihvati nezavisnost Kosova i članstvo u Ujedinjenim nacijama. Uzimamo u obzir komentare dvojice lidera Kosova i Srbije na evropski statut za osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom na Kosovu i njihovu iskazanu spremnost za implementaciju, navodi se u saopštenju Emanuela Makrona, Olafa Šolca i Đorđe Meloni. Dodaje se da nacrt statuta zajednice srpskih opština koji je predstavljen i koji troje zvaničnika u potpunosti podržavaju, obuhvata moderan evropski način za rešavanje osetljivog pitanja zaštite manjina u skladu sa najboljom evropskom praksom i standardima. Stoga još jednom podvlačimo naše očekivanja da strane ispune svoje obaveze u vezi sa implementacijom sporazuma o putu ka normalizaciji. Faza implementacije bi trebalo da napreduje tako da obe strane istovremeno ispunjavaju svoje obaveze, korak po korak, zasnovane na principu da obe strane moraju nešto da urade da bi nešto dobile, navodi se u saopštenju. Sjedinjene Države pozvale su Kosovo i Srbiju da se hitno i ozbiljno posvete ispunjenju obaveza koje proističu iz dijaloga koji vode, prenosi Glas Amerike. Pozdravljamo sastanke koji su održani u cilju napretka procesa normalizacije, navedeno je u odgovoru State Departmenta Glasu Amerike povodom susreta lidera Kosova i Srbije Albina Kurti i Aleksandra Vučića sa predstavnicima Evropske unije i liderima država članice i razgovora koji su vođeni u četvrtak u Briselu. U odgovoru se dalje dodaje da State Department nastavlja da pruža snažnu podršku dijalogu između Kosova i Srbije uz posredstvo Evropske unije kao jedinog načina koji će obezbediti njihove mirne i produktivne odnose i ispuniti aspiracije sa članstvom u Uniji. Zajednica srpskih opština je zamišljena kao institucionalni mehanizam koji bi bio priznat od strane institucije samouprave Prištine i međunarodne zajednice i koji bi ljudima omogućio da prevaziđu velike probleme koje imaju na Kosovu, izjavio je predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije Milovan Drecun i dodao da bi formiranje zajednice srpskih opština bilo korak od presudnog značaja za opstanak Srba na Kosovu. On je za Tanjug precizirao da novi plan petorke tu zajednicu zove zajednica opština sa srpskom većinom, a Srbi u skladu sa briselskim sporazumom zajednica srpskih opština. Priština ne želi da realizuje ovu obavezu iz briselskog sporazuma jer očigledno smatra da bi Srbi trebalo da nastave da žive na način na koji su do sada živjeli, a koji ne garantuje ni sigurnost ni opstanak tamo, rekao je Drecu. Istraga o događajima u Banjskoj treba da bude kredibilna, objektivna, nezavisna, transparentna, detaljna, potpuna. Sve ovo traže strani zvaničnici kada govore o dešavanjima od 24. septembra na severu Kosova, koje su za tragičan epilog imala trojicu poginulih Srba i jednog pripadnika kosovske policije. Predsjednica odbora za spoljne poslove u britanskom parlamentu Alicia Kearns izjavila je početkom ove nedelje da istragu o dešavanjima u Banjskoj vodi jedna strana država, ne navodeći o kojoj je državi reč. Nemački kancelar Olaf Scholz poručio je da svi treba da podrže istragu koju vode kosovske vlasti, kao i da bi bilo dobro da po ovom pitanju sa Kosovom sarađuju srpske vlasti. Dok je nekadašnji pomoćnik američkog državnog sekretara Thomas Countryman stava da bi zbog potpuno različitih stavova Beograda i Prištine istragu trebalo da vodi Euleks. I Evropski savjet je u jučerašnjim zaključcima naveo da Evropska unija očekuje da počinioci budu uhapšeni i brzo privedeni pravdi i da Srbija u potpunosti sarađuje i preduzme sve neophodne korake u tom pogledu.
Istragu događaja u Banjskoj, spravne tačke gledišta jedino mogu da vode organi države Srbije, mada tu postoji problem pribavljanja jednog dela dokaza na terenu, jer oni ne mogu faktički da postupaju na mestu događaja. Prema propisima Srbije ne postoji mogućnost da se istraga nekome poverava, makar to bio i međunarodni organ, ali bi možda bilo moguće napraviti neki ad hoc sporazum po kome bi postojao neko od posmatrača u smislu stranih misija, ali ništa više od toga, kaže za Kosovo Online Duško Čelić sa Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. U našim propisima procesnim, krivično-procesnim, ne postoji ta mogućnost da se nekome poverava istraga, makar to bio i međunarodni organ, jer međunarodni organi nemaju nadležnosti na teritoriji Republike Srbije u tom pogledu, niti mogu da zasnoju. S druge strane, mi znamo da saradnja, pravosudna saradnja, ako tako mogu da kažem, između Republike Srbije i Prištine ne postoji, tako da nije moguće ustupiti, jeli po znacima navoda, taj predmet Prištini, to apsolutno nije moguće. Sve i kada bi teoretski gledano bilo reči o nekoj državi, a Priština nije država sa stanovišta pravnog poretka Republike Srbije, tako da je očigledno jedina, ne mogu reći alternativa, nego jedina mogućnost da istragu vode organi Republike Srbije. Možda je moguće učiniti neki ad hoc sporazum da bude neko od posmatrača u smislu stranih misija i mislim lično ništa više od toga. Da li će rezultate te istrage prihvatiti Priština, to je čisto političko pitanje, ponavljam, nije pravne prirode. Saradnik u nastavi na katedri za krivično pravo Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu Aleksa Škundrić kaže da su sa pravnog aspekta, a ne na osnovu ustavnog i svih ostalih prava u Srbiji, srpski državni organi jedini nadležni da sprovedu istragu o događajima u Banjskoj od 24. septembra, budući da je reč o, kako ističe, srpskom delu teritorije. Sa stanovišta prava Srbije, važećeg prava Srbije, ustavnog i ostalog, da kažem, prava Srbije, situacija je jasna. Srpski državni organi su nadležni za taj slučaj, budući da prema našem ustavu je reč o našem delu teritorije, tako da u tom smislu jedino postoji nadležnost naših državnih organa i već se i vode postupak pred našim organima ovde u Beogradu. Pa u principu Srbija ne priznaje nezavisnost Kosova, to je jasno. Tako da u tom nekom smislu da Srbija prizna istragu koju bi sprovodili organi države Kosova, u principu ne postoji ta mogućnost. Postoji možda mogućnost da EULEX na neki način pomogne u sprovođenju istrage, odnosno krivičnog postupka koji se sprovodi od strane srpskih državnih organa, tako da to tu može da bude prostora za neku vrstu saradnje i pomoći. Kažem, ne postoji, prosto reč o krivičnom postupku, ne može sad da se tu je, dakle, isključiva jurisdikcija uglavnom države koja vodi krivični postupak. Naravno, postoje situacije kada može više država da budu nadležan za konkretan slučaj. Međutim, pošto kažem još jednom, Srbija ne priznaje nezavisnost, suverenitet Kosova kao države, tu nema ni odnosa zapravo dve države, pa samim tim nema ni sukoba nadležnosti u krivičnoj materiji između dve države. Sukob izraelske vojske i Hamasa ušao je 21. dan. Izraelska vojska počela je vazdušne napade, zbog čega je pojas Gaze ostao bez telefonske mreže i pristupa internetu. Hamas je saopštio da su njegovi borci u pojasu Gaze spremni da se suprotstave napadima Izraela svom snagom nakon što je izraelska vojska pojačala vazdušne i kopnene operacije u ovoj enklavi. Također saopštavaju da se borci Hamasa sukobljavaju sa izraelskim trupama u pograničnim oblastima nakon što je Izrael izvestio o pojačanim napadima na enklavu, prenosi Reuters. Naoružano krilo Hamasa saopštilo je da se njegovi borci sukobljavaju sa izraelskim trupama u gradu Beit Hanunu na severoistoku Gaze i u centralnoj oblasti Al-Burelj. Brigade Al-Qasam i sve palestinske snage otpora potpuno su spremni da se suoče sa izraelskom agresijom svom snagom i osujeti njegove napade, naveo je Hamas u saopštenju. Portparol izraelske vojske Daniel Hagari u petak uveče je saopštio da pored napada izvedenih u poslednjih nekoliko dana, kopnene snage proširuju svoje operacije. Stalni predstavnik Rusije pri Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija zatražio od Izraela i Hamasa da poslušaju Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija koja je pozvala na hitan prekid vatre. Prema njegovim rečima, prevladao je glas Ujedinjenog arapskog sveta
i svih razumnih članova međunarodne zajednice, prenosi RIA. Sada su obe strane dužne da ga saslušaju. Pre svega reč je o momentalnom primirju koji bi trebalo da dovede do okončanja nasilja. Ovo je posebno važno u svetu pristiglih informacija o početku kopnenih vojnih operacija u pojasu Gaze, rekao je Nebenzija. Rat u Ukrajini, 612. dan, ruska vojska je bespilotnim letelicama napala Mikolajev, Herson i Harkov, tvrdi Kijev. Moskva je sa druge strane saopštila da je odbijen napad ukrajinskog drona blizu nuklearne elektrane Kursk. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da komisija radi na predlogu da se deo profita dobijenog od zamrznute ruske državne imovine prosledi Ukrajini. Mađarski premijer Viktor Orban rekao je da je strategija Evropske unije u vezi sa ratom u Ukrajini propala i da bi blok trebalo da naprave plan B jer Ukrajinci neće pobediti na frontu. U nastavku emisije Dan gledat ćete. Na štandu Kancelarije za Kosovo i Metohiju promovisana knjiga Tri poznate srpske porodice u Gnjilanskom srezu autora Milorada Filića. Ovo štivo predstavlja svojevrsni dokument koji tačno beleži i čuva od zaborava tragove vekovnog postojanja Srba u ovom delu Kosova. Na centralnom Kosovu deca pored redovnih obaveza u školi vremena imaju i za dodatne časove engleskog jezika. U Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. Na štandu Kancelarije za Kosovo i Metohije u okviru 66. Međunarodnog sajma knjiga u Beogradu promovisana je knjiga Tri poznate srpske porodice u Gnjilanskom srezu autora Milorada Filića. Ovo štivo predstavlja svojevrsni dokument koji tačno beleži i čuva od zaborava tragove vekovnog postojanja Srba u ovom delu Kosova. Ko traga po prošlosti, radi za sadašnjost i radi za budućnost. Misao je Ive Andrića kojom bi se najlakše moglo opisati delo Milorada Filića Tri poznate srpske porodice u Gnjilanskom srezu, kaže Milan Mihajlović, VD upravnik Narodne i univerzitetske biblioteke Ivo Andrić iz Prištine. Filić kroz svoj višedecenijski rad i rodoslove čuva naše ime i prezime i tragove postojanja i na tome mu neizmerno hvala, kaže Mihajlović. Na početku ove knjige Milorad Filić približava ime i poreklo roda Pop Jovini, najpoznatije porodice iz Gnjilana, a pritom pozivajući se na istraživačke zapise i malo pre pomenutog Jovana Cvijića, Atanasija Uroševića, Vladimira Cvetanovića, naravno kroz kazivanja čuvenog Zafira Popovića, Gnjilanca, učitelja i bratstvenika ovog roda, a sve to opet kroz putne beleške Todora Stankovića, srpskog konzula u Prištini iz početka 20. veka, odnosno s kraja 19. Tako saznemo da je krsna slava roda Pop Jovini Sveti Jovan. Pop Jovo je imao tri sina, Đorđa, Janićija i Vasilija. Unuk Pop Jovin, Zafir Popović i sin Janićija, srednjeg Jovinog sina, bio je najpoznatiji Srbin Gnjilana i okoline. Kroz ovu knjigu Milorada Filića, lično ja sam saznao da je Zafir Popović živeo od 1841. do 1911. bio, dakle, učitelj, nacionalni radnik, književnik, prevodilac, pisar, blagajnik. I o njemu je pisao i čuveni Miloš Milojević, navodeći da je Zafir Popović svojim nacionalnim radom i angažovanjem u mnogome pripomogao kraljevini Srbije da od kneževine postane kraljevina. I moram vam kažem samo jednu stvar, kada se pojavila njegova knjiga Srpska štampa i periodika na Kosovu i Metohiji, na jednoj od promocije u Beogradu profesor Matitski je rekao, čovek koji je bio urednik Srpske bibliografije i koji je bio jedan od najznačajnijih i ljudi koji je najviše znao u tom poslu, kaže, bio je recenzent te Filićeve knjige, rekao je da ovdje ima više od 70% glasila, časopisa, kaže, za koje ja nikad nisam čuo. A kad vam to kaže čovek koji je praktično na vrhu, na čelu srpske bibliografije, možete da zamislite kakva je vrednost te knjige. Zašto profesor Matitski nije znao o tim časopisima koji su štampani do 1910.
1941. na Kosovu i Metohiji. Samo u Mitrovici je bilo 20 časopisa, nekoliko štamparija. Pa zbog toga što su ti časopisi izgoreli u Narodnoj biblioteci u Beogradu 1941. ali je File koristio građu, a te časopise koji su bili u vlasništvu privatnom, kod porodica u mnogim na području Srbije, Kosova i Metohije, ali i Hrvatske, i u Sveučilišnoj narodnoj biblioteci u Zagrebu, gde o svom trošku najčešće kopirao naslovne strane tih časopisa, njihov sadržaj i sve to objavio u svojoj knjizi. Posle toga su sledile neke druge njegove knjige. Postoji nekoliko veoma značajnih, neke od njih je on pominjao, nacionalne radnike, recimo, ne postoji čovek, opet kažem, mišljenja sam ja takvog, da bolje poznaje te svešteničke i učiteljske porodice na Kosovu i Metohiji, pogotovo u Kosovskom Pomoravlju, od Milorada Filića. Knjiga Milorada Filića, Tri poznate srpske porodice u Gnjilanskom srezu, je prvo samostalno izdanje Narodne i univerzitetske biblioteke Ivo Andrić u Prištini. Sam autor rođen je u selu Oraovici, a teme kojima se bavi su srpske svetinje i sveta mesta u Kosovskom Pomoravlju, štamparije na Kosovu i Metohiji do 1941. godine, ali i znamenite srpske porodice i znameniti Srbi na Kosmetu. Na centralnom Kosovu deca, pored redovnih obaveza u školi, vremena imaju i za dodatne časove engleskog jezika dva puta nedeljno. Već dve godine u Gračanici i okolnim selima uspešno radi škola engleskog jezika Smart Junior. Kroz igru, priču, crtanje, pisanje, čitanje, zavisno od uzrasta, deca vešto uči jezik. Maybe rock star. Pop star was on the, she sings the music. Okay. Pričam skoro, kada sam krenuo da idem u školu, od uvijek sam volao da naučim da pričam engleski. E, sad si onako profesionalac. Pa još uvijek imaju neke stvari koje ne znam. Ali naučit ćeš, da? Da. Krenula sam pred nekoliko nedelja. Jel ti se sviđao? Da. Šta ti se najviše dopalo? Pa to što nije toliko dosadno, jer kroz zabavu učimo i engleski, a imamo dosta dobru nastavnicu. Jel sad YouTube lakše da se razume? Pa, jest. I igrice i... Da. Šta najviše voliš kada je u pitanju engleski jezik? Čitanje i pisanje. Jel voliš crtane filmove da gledaš na engleski? Da. I razumeš sve, jel tako? Da. Znam i da prevodim lepo. Ne, od engleski na srpski. Škole su otvorene u Lapljem selu, Donjoj Gušterici i Sušici, a uskoro se očekuje i u Gračanici. Ja sam jako zadovoljna, ima jako zainteresovane dece koje žele da uče engleski jezik. U početku je bilo nekoliko grupa koji su dolazili samo da vide kako je, jer inače mi ovde radimo, pripremamo plan i program po mešovitoj strukturi, što znači da uvek treba na času da bude malo zanimljivosti. Onda radimo malo gramatike, radimo malo čitanja, pisanja, tako da su sve te neke norme uključene. Od kog uzrasta mogu deca da dođu i da uče engleski ovde? Ovde mogu doći deca od 4 godine, dakle ono što je najbitnije jeste da dete najpre treba dobro da govori maternji jezik, nakon toga može slobodno, ukoliko postoji zainteresovanost, da može se uključiti da govori, odnosno da nauči engleski jezik. Tako da primamo decu od 4. godine i mogu se prijaviti svi uzrasti. Dakle, već imamo neke prijavljene koji su stariji od 30 godina. Prema rečima profesorke engleskog jezika Milene Stanojević, odnedavno je upisano još 4 dece u Sušici. Zahvaljujući vlasniku Olimp Marketa u Gračanici, Igoru Aritonoviću, koji je uplatio časove za nekoliko meseci kako bi deca savladala jezik koji će im mnogo značiti kroz život. Fudbaleri Crvene zvezde odigraće meč 13. kola Superlige Srbije protiv IMT-a na Voždovcu. Uoči 13. kola Zvezda zauzima drugo mesto na tabeli sa 7 bodova i utakmicom manje od prvoplasiranog Partizana. IMT se nalazi na 11. poziciji sa 11 osvojenih bodova uz gol razliku od 16 datih i 18 primljenih golova.
Zvezda i IMT odigraće tek drugi takmičarski međusobni duel u istoriji klubova. Prvi put sastali su se u martu 2021. godine u okviru četvrtfinala Kupa Srbije. Crveno-beli su bili bolji rezultatom 3:0. Duel je na programu večeras od 18:30. Denver Nuggetsi su upisali drugi trijumf u novoj sezoni NBA lige. Ovoga puta savladali su na gostovanju ekipu Memphis Grizzliesa sa 108-104, a Jokiću su nedostajale tri asistencije za novi triple-double učinak. Najefikasniji u timu Denvera bili su upravo Joker i Jamal Murray sa po 22 poena, a dvocifreni učinak ubeležili su i Reggie Jackson sa 16 i Aaron Gordon sa 10 poena. Denver je u prvom meču sezone savladao Los Angeles Lakers-e, a u narednom kolu igraju protiv ekipe Oklahoma. Najbolji teniser sveta Novak Đoković prvi je nosilac na Masters turniru u Parizu, a žreb je odlučio da se sa braniocem titule Holgerom Runeom može sastati u četvrtfinalu, dok su mu u polufinalu potencijalni suparnici Carlos Alcaraz ili Daniil Medvedev. Kao prvi nosilac, Novak Đoković je slobodan u prvom kolu, a u drugom kolu će igrati protiv pobjednika duela u kome se sastoju Miomir Kecmanović i Tomas Echeverri. ATP Masters turnir u Parizu igraće se u Accor Areni od 30. oktobra do 5. novembra. Drugog dana vikenda promenljivo oblačno sa dužim sunčanim periodima. Temperatura i dalje iznad prosjeka za kraj oktobra. Najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. U nedelju pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren južnih pravaca. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 23 do 27 stepeni. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren južnih pravaca. Najniža temperatura od 4 do 13, a najviša od 23 do 27 stepeni. U utorak tokom većeg dela dana pretežno sunčano, na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima koje će posle podne zahvatiti severne i zapadne, a uveče i tokom noći proširit će se i na ostale predele Srbije. Vetar umeren južni i jugozapadni, najniža temperatura od 5 do 16, a najviša od 22 do 26 stepeni. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata biometeorološka situacija usloviće blago smanjenje tegoba, ali se izvesna opreznost savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Mogući su neraspoloženje i glavobolja. Neophodno je adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Da čujemo još jednom najvažnije vesti dana. U neposrednoj blizini osnovne škole Jovan Cvijić u Zubinom Potoku juče su otpočeli radovi na izgradnji policijske stanice, što je dodatno uznemirilo žitelje ove opštine. Izgradnja policijske stanice u blizini škole u Zubinom Potoku pokušaj zastrašivanja Srba ističe u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ovo je primjer institucionalnog pritiska Prištine prema srpskom narodu, saopštila Srpska lista. Uzimamo u obzir komentare dvojice lidera Kosova i Srbije na evropski status za osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom na Kosovu i njihovu iskazanu spremnost za implementaciju, navodi se u zajedničkom saopštenju Emanuela Makrona, Olafa Šolca i Đorđe Meloni. Sukob izraelske vojske i Hamasa ušao je 21. dan. Izraelska vojska pojačala je vazdušne napade, zbog čega je pojas Gaze ostao bez telefonske mreže i pristupa internetu. U Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. Vi ste pratili Dan televizije Most, moje ime je Jelena Nikić i ja vam želim prijatno večer.